Da li će pretnja Richarda Grenela, specijalnog izaslanika za dijalog Beograda i Prištine, američkog predsjednika Donalda Trumpa biti i realizovana, a Prištini uvedene sankcije? Kako sada stvari stoje, to se čini sve izvesnijim, imajući u vidu i njegove, ali i izjave tamošnjih političara, koji ne kriju nezadovoljstvo taktikom Aljbina Kurtija kada je reč o ukidanju taksi na srpsku robu. Šta više, kako se sada spekuliše, odmazda bi mogla da stigne u vidu ekonomskih sankcija, odnosno smanjenja, pa čak i ukidanja finansijske pomoći koje SAD decenijama nesebično pružaju takozvanom Kosovu. Iako su takse na snazi više od 15 meseci, bez obzira na to što je do sada nebrojano puta traženo sa svih mogućih strana da one budu ukinute, u realnosti se nije dogodila ni jedna stvar koja bi Prištinu naterala da ih zaista i ukine. Međutim, stvari su se izgleda promenile i ubrzale, pa je Kurti samo mjesec dana nakon preuzimanja funkcije najavio mogućnost da se one povuku. Međutim, problem su uslovi koje je ispostavio uz to, cinculirajući kada će i na koju robu da ih povuče uz glavni uslov, da Srbija prestane sa lobiranjem za povlačenje priznanja nezavisnosti takozvanog Kosova. Upravo to je bio razlog koji je iziritirao pre svega Grenela, koji je bio kategoričan ukinuti sve takse što pre. Šta više, on je to do sada ponavljao gotovo svakog dana, pa tako i u četvrtak kada je poručio da je Kurti dobio jasnu poruku od SAD-a. Također bio je jasan u demantiju njegovih saradnika koji su naveli da SAD neće prestati da pružaju ekonomsku pomoć bilo kojoj oblasti u našoj zemlji. To nije tačno. Kurtiju je jasno stavljeno do znanja da će njegova odluka da zadrži na snazi takse, makar delimično, naškoditi ekonomiji Kosova, a da SAD neće nepotrebno trošiti svoju pomoć ako kosovsko rukovodstvo nastavi da škodi svom narodu na taj način, napisao je Grenel na Twitteru. Da bi Priština mogla da se suoči sa sankcijama, kaže i šef poslaničke grupe DSK Arben Gaši, koji je potvrdio da su SAD najavile sankcije protiv takozvanog Kosova. On je kazao da je njegova stranka obaveštena o kaznenim merama koje bi zvanični Vašington mogao da preduzme zbog neukidanja 100% takse na robu iz Srbije. Ne želim da vidim Kosovo u situaciji kada nam strateški partner izriče sankcije. Takozvano Kosovo je zajednički projekat sa SAD-om, rekao je on. Kako je pojasnio, radi se o mogućnosti privremenog preispitivanja projekata na takozvanom Kosovu. A šta bi to zapravo značilo? U prvom redu, povlačenje novca koji je Amerika ulagala u najrazličitije investicije od energetike preko infrastrukture do javne uprave i razvoja demokratije. Manje više sve ono što se na takozvanom Kosovu radi zahvaljujući američkom novcu. Spekuliše se da bi jedna od mera mogla da bude obustavljanje investicija kroz američki milenijumski izazov koji je težak milijarde dolara, odakle je i dolazio i odakle će prema planovima i dalje kapljati novac na takozvano Kosovo. Ne treba smetnuti sa uma da na takozvanom Kosovu rade i brojne američke kompanije, ali i da SAD dotiraju novac za budžet. Druga opcija su političke sankcije, odnosno uskraćivanje političke podrške prištinskim vlastima. To bi također moglo da ima razne posljedice, od prestanka podrške na međunarodnom planu, prestanka mešanja u povlačenje priznanja nezavisnosti, pa do distanciranja i isključivanja takozvanog Kosova iz raznih organizacija, i to ne samo kada je region u pitanju, već i mnogih drugih.